Saradnja Ministarstva za brigu o selu i grada Užica se nastavlja. Tradicionalna manifestacija Miholjski susreti sela ponovo će se održati na teritoriji grada Užica, gde grad izdvaja pola miliona dinara, a sa isto toliko sredstava pomaže resorno ministarstvo. Miholjski susreti će biti održani 23. septembra u mesnoj zajednici Zlakusa. Što se tiče samih Miholjskih susreta, oni imaju za cilj osnaživanje sela, obogaćivanje društvenog i sportskog života stanovnika u selu i daju doprinos afirmisanju tradicionalnom načinu života i očuvanju kulturno-istorijskog nasleđa sela. Sama organizacija Miholjskih susreta nije baš laka i u nju je uključeno dosta ljudi iz lokalne samouprave, ali ovog puta ja moram da pomenem Crveni krst sa svojim volonterima koji organizuje sve sportske događaje u okviru Miholjskih susreta, zatim turističku organizaciju grada Užica i regionalnu razvojnu agenciju. Kroz druženje i prikaz svih sela ova manifestacija širi duh tradicije. Miholjski susreti se održavaju po treći put, a svake godine ima sve više učesnika. Ovakve manifestacije su pokazatelj da sela nisu prepuštena sama sebi, već da lokalna samouprava i država brinu o njihovom opstanku i razvitku, istakao je član gradskog veća Miodrag Petković. Sam koncept manifestacije zamišljen je u tri dela. Jedan je takmičarski deo gde ćemo imati predstavnike naših sela koji će se takmičiti u tradicionalnim seoskim, da kažem, disciplinama kao što su nadvlačenje konopca, skok u dalj, bacanje kamena sa ramena, ali takmičit će se i naša sela i u šahu, i u fudbalu, i u stonom tenisu. Dakle, to je taj takmičarski deo gde naravno smo omogućili kao i prethodnih godina, odnosno imat ćemo i decu koja će učestvovati i kada su u pitanju likovni i literalni radovi. Zaista je to u ove prethodne dve godine lepo izgledalo i vjerujemo da će tako biti i u narednom periodu. Drugi deo manifestacije uobičajeno zamišljen je kao taj revijalni deo gde će se prikazati folklorne grupe, peva grupe, dakle sve što naša sela imaju da ponude u tom delu i neka ostane to jedna mala tajna kako će to izgledati do samog dana manifestacije. To organizuje naravno i sama mesna zajednica u saradnji sa gradom i u saradnji sa Crvenim krstom. Treći deo manifestacije čini izlagački deo, na kome će se predstaviti lokalni proizvođači tradicionalnih proizvoda i domaće radinosti. Razmena iskustava, upoznavanje ljudi i susretanje sela jeste najbolji način da se sela unaprede, navodi član gradskog veća Vladimir Cinđelić. Hoćemo da ubacimo i malo i takmičarskog duha kroz te mesne zajednice, da se što više trude, više takmičara dovedu, više disciplina da učestvuju, da oni osete da su deo priče što se tiče i grada, da sarađuju sa gradom. Imamo neka bodovanja, nisto bodovanja da to bude baš tako jedan kroz jedan, nego čisto da oni osete da budu najbolji među najboljima. Na ovaj način najbolje se prikazuje turistički i poljoprivredni potencijal sa kojim sela raspolažu. Grad Užice će se potruditi da u narednom periodu izdvoji iz budžeta sredstva za dodatnu infrastrukturu u selu Zlakusa kako bi spremno dočekali treće po redu Miholjske susrete sela.